U tehničkoj školi u Ivanjici su održana dva seminara za nastavni kadar, projektna nastava u savremenom tehnološkom okruženju i kognitivni pristup u nastavi matematike i vizualizacije algebarskih izraza su seminari koje organizuje Udruženje mladih matematičara iz Vrnjačke Banje. Efektivan rad nastavnika na samom seminaru primorao je jedna od predavača, Radicu Karović i Tatjanu Stanković, da tehničku školu pozovu da učestvuje na prestižnom mostu matematike. Od svega ovoga bi najviše koristi mogla da ima, verovali ili ne, tekstilna struka, jer su upravo oni ti koji će raditi projekat koji unapređuje samu nastavu. Mirjana Nenadić, direktorka ove vaspitno-obrazovne ustanove, kaže da nikada neće hvaliti nastavni kadar škole koju vodi i drugima će ostaviti da govore o tome. Ova dva seminara, kao što ste rekli, dali su nam prohodnost kako za Vrnjačku Banju, tako i Kragujevac. Nešto novo, to je projektna nastava, što će nastavnici moći da primene u radu sa učenicima, a samim tim ispoljiti svoju kreativnost. To može obezbediti i neki novac u nekom budućem periodu. Kada govorimo o mostu matematike, polufinale na programu je u Kragujevcu 25. aprila, a samo finale najuspešnijih škola će biti organizovano 23. i 24. maja u Vrnjačkoj Banji.